Ljubitelji pozorišta u Bačkoj Palanci imat će priliku da u okviru pozorišne jeseni od 11. oktobra do 17. novembra pogledaju 6 predstava za odrasle i 6 predstava za decu. Organizator se potrudio da i ove godine repertoar bude kvalitetan, raznovrstan i dostupan svima. 6. pozorišna jesen u organizaciji Kulturnog centra Bačka Palanka počinje večeras predstavom za odrasle Bračni prevrtljivci u izvođenju agencije Scena iz Beograda. Naredna predstava za odrasle je već 18. oktobra i to je sve predstave su 20 časova za odrasle i sve predstave kao i obično stigraju u sali gradskog bioskopa. To je predstava Migrantkinja Leila ili Daleko je Heidelberg, u pitanju je poetski teatar Obrenovac i cena ulaznice za ovu predstavu je 200 dinara. 26. oktobra u 20 časova Svetozar III, to je u pitanju jedna monodrama, Nas teatar Beograd, ulaznica 300 dinara. 1. novembra, u četvrtak također, u 20 časova, Udaj se muški, Ispad produkcija Beograd, ulaznica 400 dinara. 10. i 11. u subotu, to je jedini izuzetak, ta predstava će se igrati u subotu, zato što nam gostuje ceo taj dan Narodno pozorište serije iz Vrsa. Heroj nacije će igrati to veče, i cena ulaznice 300 dinara. 15. i 11. u četvrtak također, 20 časova predstava Lažime, Aleksandar Dunjić, Sandra Bugarski, ulaznica 300 dinara. I to su predstave za odrasle. Ove sezone Kulturni centar je ljubiteljima pozorišne umetnosti omogućio kupovinu sezonske karte za sve predstave za odrasle u okviru pozorišne jeseni. Za svih 6 predstava za odrasle mogu da se nabave sezonske karte po ceni od 1500 dinara. Iz razloga što imamo redovnu publiku koja dolazi na sve naše predstave, pa smo htjeli da im izađemo u susret, da dobiju i povoljniju kartu, tu sezonsku za svih 6 predstava i da jednostavno se obezbede za sve predstave, da ne moraju da razmišljaju. Dečije predstave se po tradiciji igraju subotom od 17 časova, a cena ulaznice je 100 dinara. Izuzetak je predstava Papagaj koja će biti odigrana u subotu 10. novembra sa početkom u 11 sati. 13.10. sad prva koja dolazi je Tužno pače, dramski studio Teatrić Beograd. 20.10. Čarobna knjiga, Teatar Dodir Beograd. 27.10. nam gostuje Nevid teatar iz Banja Luke sa predstavom Pustolovine boleta komete. 3.11. Šljivarski boj, teatar Zvezdica Zrenjanin. 10.11. to je taj izuzetak, ta predstava će biti u 11 časova, Papagaji, Narodno pozorište Sterije iz Vršca i 17.11. Mozartova čarobna frula, Maximus Art, Beograd. Sve dečje predstave, za sve predstave cena ulaznice 100 dinara, tako da i ove godine nismo mijenjali tu onako simboličnu cenu ulaznice. Ako je suditi po dosadašnjem interesovanju publike, nema sumnje da će se i ove pozorišne jeseni za predstave u sali gradskog bioskopa tražiti karta više.